vlaku smo i vozimo se za Rotterdam. Eto nas u Rotterdamu. Idemo se popiti na ove stepenice, kaže Welcome Rotterdam. Evo me, hodam po krovovima po Rotterdamu. Izašla sam iz podzemne i ovdje možete vidjeti Euromast Tower, 185 metara visok. Možete se popesti unutra i lupiti jednu panoramsku fotku. Mi možda čak i nećemo jer smo sada imali priliku malo vidjeti panoramu. Iza mene se nalazi luka. Tamo možete vidjeti most. Tamo. Erasmus Brug. I sada idemo u Market Hall. Kako dobar ovaj Rotterdam. Oduševljena sam. Znači Market Hall, po njihovom to je kombinacija, održiva kombinacija, sustainable, again, Netherlands sustainable, hrane, odmaranja, pića, aktivnosti raznih. Mini palačinke. Market Halla nalazi se Cube Houses koji je dizajnirao Piet Blum 1984. godine. Ovdje ima 40 kuća koje su pod kutom od 45 stupnjeva. Svaka kuća predstavlja drvo, a zajedno čine šumu. Ajmo vidjeti. I od toliko izbora raznih kuhinja, ja sam ipak izabrala našu domaću losos. Tako da jedemo pljeskavicu kod Jovana.